Pripadnici granične policije BiH su na prelazu Vardište zabranili ulazak u Bosnu i Hercegovinu profesoru Filozofskog fakulteta u Beogradu Milošu Koviću uz obrazloženje da predstavlja pretnju po bezbednost BiH. Profesor Ković izjavio je Srni da mu je ulazak u Bosnu i Hercegovinu zabranjen juče oko 16 časova na osnovu rešenja koje je doneseno 28. februara, a koje je odbio da potpiše. Od mene je zatraženo da potpišem rešenje o zabrani ulazka u BiH koje nisu dali ni da pročitam. Pitao sam pripadnike granične policije u čemu je moja krivica, ko je doneo tu odluku i na osnovu kojeg člana i kog zakona, ali odgovor nisam dobio, istakao je Ković. On je profesor na Odeljenju za istoriju Filozofskog fakulteta u Beogradu i već 13 godina je gostujući profesor Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Na pitanje po čijem nalogu je postupano prilikom zabrane ulaska u BiH profesoru Koviću na graničnom prelazu Vardište, iz granične policije BiH su rekli da su njihovi pripadnici isključivo korisnici podataka i da postupaju u skladu sa naloženim merama i informacijama sadržanim u bazama podataka.